Pravosnažnom presudom Suda za ljudska prava u Strasburu, Bosna i Hercegovina obavezna je da u naredna tri meseca isplati bivšem oficiru JNA Branimiru Đokiću 65.000 evra. Time je potvrđena prvostepena odluka suda iz maja ove godine. Đokić je spor protiv federacije vodio tražeći da mu bude vraćen stan u centru Sarajeva. Za RTS kaže da je pravda konačno zadovoljena. Penzionisani kapetan Branimir Đokić posle 12-godišnjeg spora koji je vodio sa Bosnom i Hercegovinom pred sobom ima pravosnažnu presudu suda u Strasburu. Već 14 godina živi u Srbiji sa četvoročlanom porodicom kao podstanar. Prvo u Somboru, pa u Pančevu i na kraju Nišu. Znači za mene jedan kraj jedne mukotrpne borbe od 12 godina sa pravosuđem u Bosni, odnosno više političkim odlukama u Bosni nego pravosuđem koja je to te političke odluke sprovodila i ometala povrat mog stana. Đokićev advokat Nebojša Stanković kaže da je reč o pravnom presedanu koji će preostalim srpskim vlasnicima olakšati spor sa federacijom. On podsjeća da je Đokićev slučaj 6 godina bio pred Bosanskim sudom i isto toliko pred Međunarodnim sudom u Strasburu. Presedan predstavlja izvor prava u Strasburu i nemogućno je očekivati da nekakav sličan slučaj bude drugačije odlučen od ove presude koja je postala pravosnažna. Vlada Bosne i Hercegovine ranije saopštila da bi moglo doći do kolapsa federacije ukoliko se odluka suda u Strasburu primjeni na više od 20.000 stanova koje bi prema toj presudi federacija trebalo da vrati bivšim srpskim vlasnicima. Niko od federalnih zvaničnika danas nije komentarisao najnoviju odluku suda. U slučaju Đokić, sud u Strasburu se rukovodio aneksom 7 Dejtonskog sporazuma, po kome građani imaju pravo na vraćanje imovine koje su bili lišeni tokom rata u Bosni, kao i pravo na novčanu nadoknadu ukoliko se imovina ne može.